U oči sutrašnje Skupštine grada Banja Luka odbornici PDP-a danas poručuju da su predloženi amandmani skupštinske većine pokušaj opstruisanja rada gradonačelnika Draška Stanivukovića, ali time, kažu, kažnjavaju i sve građane Banja Luke. Oni su zato građanima pokazali slike onih koji će, kako su naveli, biti odgovorni što će Banja Luka biti nepokošena i u mraku. Ovo nije hir odbornika SNSD-a. Ove slike koje vidite, to su vojnici koji provode politiku svoje stranke. A politika SNSD-a je sljedeća. Da uništimo budžet Banja Luke, da zaustavimo život u gradu, da blokiramo sve funkcije gradske vlasti i da onda možemo poslije reći vidite kako je Stanivuković nesposoban. I vrlo je važno da danas napomenemo da javnost zna da niko nije zaboravio prijetnje SNSD-a iz izborne noći. Ovo što se dešava, što se najavljuje za sutra, je zapravo samo realizacija tih prijetnji. Amandman koji je meni ovdje najsporniji jeste koji predviđa da se u prijedlogu odluke o izvršenju budžeta grada, gdje god stoji gradonačelnik, mijenja riječ u Skupštini grada. Oni su pobrkali zakonodavnu izvršnu vlast. Oni, gospodo, razvlašćuju ovim amandmanima gradonačelnika. Gradonačelnika se više, ako ovo usvoje, a usvojit će sutra, neće pitati za izvršenje budžeta. Pitaće se Mladena Ilića i skupštinsku većinu. Predsjednik Skupštine grada Banja Luka Mladen Ilić s druge strane kaže da amandmani nisu doneseni zbog političkog hira niti prepucavanja, te da građani Banja Luke neće biti oštećeni ni na koji način. Važno je reći da smo sagledali sve moguće stvari, odlučili da ova godina koja je izuzetno teška i svjesni smo svima koliko je nepredvidiva u narednom periodu, pokušamo direktno što ovako na ovaj način, odnosno poslovnim subjektima, što direktno fizičkim licima, kao što imate priliku da vidite kroz jednokratnu pomoć zdravstvenim radnicima, pomognemo. Apsurdno je pričati da Banja Luka neće imati rasvjetu, da se Banja Luka neće kositi, da se neće održavati saobraćajnice. Međutim, svakako našim građanima će u narednom vremenskom periodu to biti i pokazano. Dešavanja na Trgu Krajine odbornik Ujedinjene Srpske Neven Stanić nazvao je linčom. Gdje se javno poziva na linč 19 odbornika skupštinske većine. Dobili smo sliku i moram da kažem da je to sraman čin onoga koji je to naložio, a to je gradonačelnik. Ovo nije igra, ovo je ozbiljna stvar. Ovdje se radi o životima. Ne radi se ni o budžetu, ne radi se ni o amandmanima, radi se o životima odbornika, o životima naših porodica koji se stavljaju na panju ovdje zato što je neko misli da je ovo zanimljivo. Ne vidim zašto bi bila meta nekom na čelo ako on ove amandmane radi iz dobre namjere. Ja koliko sam vidio da su ljudi promovisali šta sve oni ukidaju i ko predlaže ta ukidanja. Što je tu loše? Evo, ja sam rekao da u budžetu treba smanjiti rashode za 5 miliona i smanjili smo ih. Ja pozivam Nevena Stanića i sve uvažene odbornike da stave moju sliku i dole napišu 5 miliona smanjuju rashode. Amandmani sutra ne mogu proći, kaže gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Naglasio je da je ovo što se događa politički nekorektno, te da su neki zaboravili da su vodili ovaj grad 20 godina.